Stanari stambenih zajednica su dobro upoznati sa merom koju opština Ruma pruža. Kažu da je to dobra prilika da se poboljšaju uslovi jer je većina zgrada stara i potrebno je uređenje. Značilo bi puno adaptacije neka, nedostatak, dosta stvari ima pokvareno. Ovo je sve staro. Trebalo bi ovdje fasade da se urade. Interfoni svuda po zgradama, ponosno neka nova vrata i tako dalje. Deo mi, deo opština i bit će to svakako bolje. Upravnici stambenih zajednica pri samom konkursu za bespovratna sredstva uradili su predračune potrebnih radova, a kažu da će proces biti znatno ubrzan jer će sredstva iz opštinskog budžeta biti direktno upućena stambenim zajednicama bez čekanja na tenderima. Podrška opštine je dobrodošla u svakom slučaju, jer šteta kad nastane način na krov, to su velike cifre, po par stotne hiljada dinara, negde i milionske štete. Uglavnom, evo, konkretno na ovoj zgradi što je iza nas, tu će se jedan deo krova sanirati, koji je i bio načet i poposleluje još više oštećen. Opština sufinansira radove na krečenju unutrašnjosti zgrada, zameni poštanskih sandučića, ali i sanaciji krovova i oluka. Cilj je proces ubrzati, tako da će javna nabavka kao i ugovaranje radova biti prepušteno stanarima i upravnicima zgrada. Veoma brzo svim stambenim zajednicama kojima smo odobili sredstva, prebaciti sredstva njihove račune, naravno, uslov koji je pred njih postavljen jeste da dokažu postojanje onog dela sredstava koji je njihovo učešće u tom projektu i izmenu vršimo pre svega zbog toga da bismo to što pre realizovali. Podsećamo, budžetom je bilo prvobitno predviđeno 20 miliona i 700 hiljada dinara za navedene aktivnosti. Ali kako je stigao veliki broj prijava, odobrena su dodatna sredstva u iznosu od 15 miliona dinara.